Kako bi smanjila broj stradalih vozača traktora, saobraćajna policija će od 1. avgusta pojačano kontrolisati i sankcionisati vozače koji upravljaju traktorom bez bezbedonosne kabine ili rama. Također bit će sankcionisana i privredna društva koja su ovlašćena za tehnički pregled vozila koja overe tehničku ispravnost takvih traktora. Vlasnici traktora koji ne ugrade bezbedonosne kabine, odnosno ramove, do kraja ove godine, od 1. januara 2016. moći će da ugrade isključivo bezbedonosne kabine i ramove koji odgovaraju standardima direktive Evropske unije i za koje je Agencija za bezbednost saobraćaja izdala odgovarajuće uverenje. Prema važećim propisima, traktor koji je proizveden, odnosno prvi put registrovan nakon 1. januara 1983. mora da posjeduje bezbedonosnu kabinu ili ram koji moraju biti ugrađeni i izvedeni tako da štite vozača od povrede u slučaju da se prevrne.